prihvaćanjem ovih pravila možemo konstatirati 14. prosinca 1999. godine društvo Hrvatski dom je počelo je funkcionirati. Otišao sam malo u Brančku. S obzirom da smo praktički pravno regulirali postojanje našeg društva Hrvatski dom, dozvolite da pročitam jednu odluku. I to temeljem stava 3 člana 9 pravila društva Hrvatski dom u Vukovaru, inicijativni odbor predlaže ovoj obnoviteljskoj skupštini društva Hrvatski dom donošenje sljedeće odluke. Profesor dr. Antun Bauer proglasava se počasnim članom društva Hrvatski dom u Vukovaru i znak zahvalnosti. Dozvolite samo da do kraja pročitam. U znak zahvalnosti i priznanja za promicanje hrvatske kulture u obnavljanju spomenika banu Josipu Jelačiću i donaciji zbirke Bauer koji je učinio svom rodnom gradu u Vukovaru. Ja bih predložio da pređemo dalje, a to je prijedlog izbora članova upravnog i nadzornog odbora društva. Molim gospođu Radošević da iznese prijedlog. Na temelju člana 20. i člana 25. pravila društva Hrvatski dom, inicijativni odbor predlaže obnoviteljskoj skupštini društva Hrvatski dom u Vukovaru za članove upravnog odbora. Profesor Brane Krolenjak, profesor Stana Radošević, doktor Vladimir Husar, diplomirani inženjer kemije, Ivo Mišić, diplomirani inženjer arhitekture, primarius doktor Andrija Šijanović, liječnik, Tomislav Munk, diplomirani inženjer elektrotehnike, Tomislav Omrčenović, diplomirani pravnik, Antun Šimonović, tehničar, Mira Galić, ekonomista, profesor Ivo Mlačenović, Stjepan Vil, privatni obrtnik, Vilma Vidović, privatni obrtnik, Dragutin Antunović, diplomirani inženjer strojarstva, Davor Antunović, diplomirani inženjer kemije, Vjekoslav Polanović, privrednik, dr. Vlatko Ivanišević, stomatolog, dr. Rene Mataušek, stomatolog, Tomica Vukas, tehničar, Josip Šil, predsjednik mehaničar, Vladimir Štengl, diplomirani inženjer kemije, Tomislav Banjerav, privatni obrtnik, Ante Bilančić, diplomirani ekonomista, Krunoslav Volac, diplomirani ekonomista, magistar Marija Kovačević, diplomirani inženjer kemije, Vladimir Kršić, diplomirani ekonomista. Nadzorni odbor. Grgo Plenković, diplomirani inženjer strojarstva, Vidoje Radić, umirovljenik, Ante Ilić, službenik, profesor Ivo Vlasović, profesor Slavko Čavar,
Ivan Đuroš, diplomirani inženjer agronomije. Magistar dr. Zlatko Šimunović, liječnik. Cijenjeni prisutni, da li možemo prihvatiti ovakvu kompletnu listu prijedloga? Naša svečanost se na taj način približava kraju. Mi imamo još u 6. točci nastup pjevačkih zborova Župa Borovo i Putovac. Dirigira časna sestra Marija, glazbena pratnja